Potrebno nam je oslobađanje historije od zloupotreba da bismo krenuli ka izgradnji konstruktivnije, sadržajnije i mirnije budućnosti. Mi živimo u prošlosti i to je na neki način sasvim razumljivo s obzirom na uglavnom loše rezultate naših vlada, pa je u tom smislu lakše da nas sve zajedno prebace u prošlost da ne bismo vidjeli sadašnjost. Projekt koji ima namjeru da podstakne diskusiju o zajedničkoj evropskoj budućnosti imaće i sarajevsku debatu od zajedničke prošlosti do podijeljene historije. Nije nam cilj stvarati neku novu zajedničku prošlost, nego kroz dijalog faktički vidjeti gdje su danas historiografije u postjugoslavenskim zemljama. Postjugoslavenski prostor zagušen je historijom. Vidljivo je to ne samo u historijskom segmentu, već i političkom, kulturnom, u filmovima, serijama, knjigama. Zbog toga ovi skupovi okupljaju i nehistoričare, regionalno poznate autore, pisce i reditelje. Pitaćemo ih kako oni nose težinu istorije, jer oni se u svojim romanima i u filmovima, evo sad čekamo i Oscara, bave ovim temama. To je nešto što posebno teško potresa Bosnu i Hercegovinu, samim tim nužno Hrvatsku i Srbiju. Ovakvim projektima organizatori se bore protiv revizionističkih tendencija u regionalnim historiografijama.